Važno je znanje, važno je svako radno mjesto, ali veoma je značajno i da odvojimo vrijeme za sebe i za odmor i da to bude kvalitetno. Zato vas mi, narednom pričom, vodimo u Banja Luku, u univerzitetski grad gdje je smještena botanička bašta koja može da se pohvali da posjeduje oko 700 biljnih vrsta. Boje jeseni dominiraju u botaničkoj bašti. Žbunje, drveće, ukrasne trave samo su mali dio onog što ćete tamo vidjeti. Jesen je period kad u stvari kolorit biljnih vrsta koje su ovdje u našoj botaničkoj bašti najviše dolazi do izražaja. To je cijela paleta boja i razigranost koja pri vedrom danu može još bolje da se vidi. Ono što mi radimo u ovom periodu je u stvari priprema botaničke bašte za zimu, za hladne dane. Imali smo aktivnosti gdje smo biljke koje nisu sad našeg podneblja zbrinjavali u zaštićene prostore. Rade se redovne mjere sanacije i uređenja botaničke bašte. Trenutno nam je u cvijetu vrste koje su kasno cvjetajuće i za nas su u cvijetu hrizanteme. Kolege koje su zadužene za održavanje pripremali smo sjeme, sakuplja se sjeme biljnih vrsta koje se ide na doradu, zatim na sjetvu, da bi do godine imali novi sadni materijal koji se ponovo koristi za ozelenjavanje botaničke bašte i cijelog obuhvata zaštićenog područja univerzitetski grad. Pravo bogatstvo biljnih vrsta na jednom je mjestu. Pančićeva omorika koja raste samo u našim područjima kao i određene zeljaste vrste krase botaničku baštu. Jesenja sadnja tradicionalna je aktivnost. Time mi dajemo doprinos obilježavanju evo ove godine 49 godina je uspješnog rada Univerziteta u Banja Luci. Institut za genetičke resurse daje svoj doprinos u smislu jesenje sadnje biljnih vrsta u kompletnom obuhvatu zaštićenog područja. A sa proljećem kreću redovni radovi od sanacije dendrofonda, kreće se sa košenjem i kreće se ponovo sa proljetnom sadnjom i sa uzgojem biljnih vrsta tokom više godina jer gajimo višegodišnje vrste drvenaste, zeljaste i žbunaste. Ovdje možete doći tokom cijelog dana. Svi posjetioci su dobrodošli. Važno je i biljke čuvati i ne uništavati. Niko ko posjeti ovaj parkovski kompleks neće ostati ravnodušan.